Načelnik opštine Čelinac Momčilo Zeljković izjavio je da je kao predlagač budžeta opštine pokušao da on bude izbalansiran u što je moguće većoj mjeri kako bi se svima izašlo u susret i da koliko je to moguće svi budu zadovoljni. On je dodao da budžet iznosi 5 milijuna i 436 hiljada maraka i da je to jako skromno s obzirom na troškove. Ova godina iza nas je jedna od, da kažem, najstresnijih i najtežih godina. Mislim da sve više takve godine neće ponavljati, ali mi moramo biti spremni na sva iznenađenja. U tom smislu smo tako i planirali budžet restriktivno, znači da zadovoljimo sve populacije, znači i poljoprivredu, i gradsko grijanje, i sport, i kulturu. Predsjednik Skupštine opštine Čelinac, Vidosav Kičić, kaže da je zadovoljan zbog usvajanja budžeta za narednu godinu. Moram reći da evo, zadovoljstvo je sigurno da smo usvojili budžet, da ne idemo u odluku o privremenom finansiranju. Ono što također sam zadovoljan jeste da smo predvidjeli neka dodatna sredstva za izradu projektne dokumentacije, za zaštitu od poplava i za određene zahvate na vodotocima kako bi spriječili ona dešavanja koja smo pokušali da spriječimo, ona dešavanja koja smo imali dva navrata ove godine na području opštine Čelinac. Mi ne možemo pretjerano biti zadovoljni ovim budžetom i nema niko, nije sigurno pretjerano zadovoljan, ali smo zadovoljni što će se podmjeriti stavka za socijalna davanja, što stipendije ostale na nivou 75.000 maraka, što je podignuta subvencija za poljoprivredu. To su neke stvari koje su onako za nas i što uspijemo još uvijek da servisiramo kredit u iznosu od 600.000 maraka. Predstavnici opozicije su bili protiv izglasavanja budžeta i napominju da je on usvojen tijesnom skupštinskom većinom. Pa nije bilo razumijevanja prema nekim određenim stavovima i određenim kategorijama ljudi, odnosno građana opštine Čelinac. Naprimjer, nisu prepoznali našu ideju oko stvaranja i planiranja jedne industrijske zone u Ukrajini, gdje smo mi mislili da iskoristimo tu blizinu autoputa, da se odrede neka sredstva, da se to nešto uradi. Naprimjer, među našim nekim prijedlozima je bila već mnogo puta druga smjena ambulante u Ukrajini zbog velikog broja korisnika toga i među ostalo nisu za ratne vojne invalide naši prostora da im obezbijede još neka dodatna sredstva, iako postoji udruženje na našoj opštini, boračke organizacije su smanjili. Pored usvajanja budžeta utvrđena je i poreska stopa na nepokretnosti i ona iznosi 0,05% od procijenjene vrijednosti i najmanja je moguća stopa.